Minut za svetu Božju reč, Rimljanima poslanica poglavlje 8, čitamo od 36. stiha do 39. i tu završavamo poglavlje 8. Za tebe nas ubijaju vazdan, drže nas kao ovce koje su za klanje. Ali u svemu ovome pobeđujemo onoga radi koji nas je ljubio, jer znam zasigurno, kaže Pavle, da ni smrt, ni život, ni anđeli, ni poglavarstva, ni sile, ni sadašnje, ni buduće, ni visina, ni dubina, ni druga kakva tvar, može nas rastaviti od ljubavi Božje, jer je u Hristu, spasitelju našemu, Bogu našemu, dakle, spasenje koje smo mi dobili. Kaže apostol Pavle ovde, za tebe nas ubijaju vazdan, drže nas kao ovce za klanje. I baš kao ta sila koja je napala Hrista, iskupitelja sveta, sile tame, tako i napadaju s pomoć zemaljskih vladara i knezova i upravitelja Božju decu i Božji narod i drže nas kao ovce za klanje. Ali u svemu ovome pobeđujemo, kaže Pavle, onoga radi koji nas je ljubio, a to je Bog silni koji je sina svoga jedinog dao, da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Jer znam zasigurno da ni smrtni život, ni anđeli, ni poglavarstva, ni sile, ni sadašnje, ni buduće, ni visina, ni dubina, ni druga kakva tvar, da nas može rastaviti od ljubavi Božje koje je u Hristu, Bogu našemu. Ništa Božje svete ne može da rastavi od ljubavi Božje koja je otkrivena u Hristu i milosti Božje i sile Božje i to je sila kojoj se niko i ništa ne može suprotiti i sila kojoj niko i ništa ne može odoleti. Zato je važno da ta ljubav, ahavah, Božja, bude u našem srcu, a ta ljubav je opisana u 1. Korinćanima 13. poglavlja. Ljubav dugo trpi, ne zavidi, ne nadima se, ne veliča se, sve snosi, sve veruje, sve mu se nada, nikada ne prestaje. I proroštvo ako će prestati, i ovo ako će nestati, a vera, nada, ljubav, ljubav je najveća od svih, ona ostaje za svu večnost. I neka nas Bog blagoslovi da ljubav Božja, ljubav Hristova koja nas drži, u zajednici sa Bogom nikada ne oslabi, nego da buja u našim grudima i da živimo za našeg Boga celim srcem, umom i bićem, da nas ništa ne može rastaviti od te beskrajne ahavah ljubavi Božje. Lep pozdrav svima.